Tabii ki olur.
البداية لله الفاتحة. Dragi naši komandanti, poštovani borci, pripadnici armije Bosne i Hercegovine, poštovani prijatelji, čestite sestre, dame, gospodo, Salamu alaikum. Šta reći? Poslije ovog što smo vidjeli, tužno i veličanstveno i dostojanstveno tužno, jer smo vidjeli mnoge koji su dali svoje živote za ono što mi danas imamo, odbranjen Prusavci, država Bosna i Hercegovina. Zaista čovjeka vrati u sjećanje, pa je to i emotivno, baš i emotivno, kao da je to jučer bilo. Kažu da je zaborav rak rana neizlječiva, ali je sjećanje ilač, lijek. Zato nam je drago da večeras se sjećamo svih onih proteklih događaja. Jučer ja zovem na telefon jednog od učesnika večerasnih sadržaja, rekao, sutra navečer imamo dosad ono najvažnije. Kaže, kako? Rekao, da nije bilo odbrane Prusa, ne bi bilo ni Ajatovice. Da nije bilo odbrane Prusa, ne bi bilo ni Ajatovice. Zato mi je zadovoljstvo da vas sve skupa pozdravim, poselavim. Dakle, evo tu je i bivši načelnik općine Donji Vakuf Kemal Terzić, koji je u to doba obnašao dužnost. Tu su naši komandanti, vidim draga i poznata lica, je li onaj? Meni je zadovoljstvo da je ovaj sadržaj ove godine u Ajvatovačkom programu. Ja želim da vam prenesem iskrene selame od predsjednika Organizacionog odbora Ajvatovice, doktora Ahmed Efendije Adlovića. Prije jedno pola sata bio sam sa njim. Imamo još dosta tih sadržaja. Zaista iskreno je poselamio sve vas. Evo i ja vas još jedanput selamim. Hvala vam što ste nam priuštili ovo zadovoljstvo da danas i u budućim generacijama možemo organizirati Ajvatovicu. Hvala vam lijepo. Dragi gosti, poštovani dame i gospodo, komandanti, bivši i sadašnji načelnici, patrioti, zadovoljstvo i čast mi da vas u ime organizatora večerašnjeg događaja, znači udruženja za zaštitu tekovine odbrane oslobodilačkog karaktera za tebe moja Bosna i Hercegovina, pozdravim i poželim vam dobrodošlicu u Prusac, kao što smo vidjeli u ranijim video prilogu grad Herod. Glavni imam je već rekao u uvodu da nije bilo Prusa i odbrane Prusa, ne bi bilo ni Ajvatovice i pitanje kako bi se odvijala dalja odbrana oslobodilačka dejstva na cijelom ovom regionu. To jeste tema večerašnjeg skupa. Znači, ovaj večerašnji okrugli sto je dio, jedan segment koji bi želi rasvijetliti ovaj period iz naše novije istorije. Mislim da je prikladno vrijeme 20 godina nakon oslobođenja ovog našeg Donjeg Vakufa, znači 20 godina od završetka rata. Kantonalna organizacija za tebe moja Bosna i Hercegovina odlučila je ove godine da centralni događaj, da kažemo, bude okrugli sto na temu oslobađanja Donjeg Vakufa. I ovaj večerašnji okrugli sto jeste jedan od segmenata tog centralnog, da kažemo, glavnog skupa. Večeras sa nama ovdje akteri, ljudi koji su sigurno najpozvaniji da govore o fenomenu odbrane Prusa, o fenomenu nepokorenog grada, o
prkos koji na onoj odbrani ovog dijela Bosne. Prije nego nastavimo dalje, ja bih zamolio Amira Ugarka, predsjednik Opskog odbora organizacije za tebe moja Bosna i Hercegovina, da nas sa par riječi pozdravi da se obrati skupu. Hvala vam i to. Pošto sam ja član općinske organizacije, znači Udruženja za tebe BiH, pripala mi je čast da vas sviju srdačno pozdravim, poselamim i što ste izdvojili svoje dragocjeno vrijeme da održate ovaj skup. Ovaj skup se ne bi mogao održati da nije ovih ljudi ovdje, a posebno načelnika općine Donji Vakuf koji je podržao ovaj skup i koji je i učesnik ovog skupa i mještanin ovog dijela, tako da suvišno je bilo šta reći o njemu. Što se tiče ove organizacije Udruženje za tebe BiH, nastavlja sa okruglim stolovima i nastavlja sa pisanjem istine o onome što se dešavalo u proteklom ratu. Mi tu nećemo ni stati, mi moramo ovoj mladosti da kažemo šta je tu bilo. Ne znam da li znate da u osnovnim i srednjim školama nema bliže istorije i mi smo dužni da nastavimo sa ovakvim skupovima, pisanjima i slikama i prikazivanjima, da ukažemo na ono što je bilo u Bosni i Hercegovini pa i u Prusu. Mi ćemo ovo, znači sve ovo što se bude ovdje reklo, pretočiti u knjigu. Zamolio bi sve ovdje prisutni i oni koji nisu prisutni da pomognu u organizaciju i da pomognu da se ta istina objelodani. Mi ćemo nastaviti sa ovima, kao što sam rekao, mi moramo nastaviti sa ovim aktivnostima, da nam se nikada ne desi ni Srebrenica, da nam se ne desi ni Prijedor, ni Višegrad, ni Foča, da nam se ne desi u bližem okruženju Vrbanja, Amići i ostalo. Onaj narod koji zaboravlja, znači nema ni svjetlu budućnost. Toliko hvala.